Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. U prisustvu predsednika vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića, predsednika pokrajinske vlade Igora Mirovića, ambasadora Savezne Republike Nemačke Aksela Dietmana i predstavnika kompanije IGB Automotive Comp u Inđiji je otvoren novi proizvodni pogon, a reč je o investiciji vrednoj 4,5 miliona evra, čijom je realizacijom već zaposleno više od 600 novih radnika, uvedeni novi proizvodi i primenjena nova tehnologija. Jedna od najznačajnijih greenfield investicija u Srbiji, istovremeno odličan primer uspešnog i produktivnog poslovanja, ne samo na lokalnom, već i na regionalnom nivou, je otvaranje novog proizvodnog pogona kompanije IGB. Investicija koja je za samo 8 meseci privedena kraju u decembru prošle godine. Realizacijom ove investicije pomenuta inđijska kompanija obezbedila je dodatnih 7800 metara kvadratnih poslovnog prostora. Predstavnici pokrajinske republičke vlade istakli su da je ova realizovana investicija dobar primer uspešnog i produktivnog poslovanja i dobre saradnje sa pokrajinskom i republičkom vlašću. Kompanija IGB Automotive osnovana je 2007. godine i bavi se proizvodnjom grejača za sedišta, grejača za volane, senzora za okupirano sedišta automobila, kablova za grejače sedišta i električnih kontrolnih jedinica. Trenutno zapošljava više od 2200 zaposlenih, od kojih čak 90% čine žene i proizvodi više od 20 miliona proizvoda godišnje. Jedna osoba ranjena je danas oko 12:30 u pucnjavi pored Novosadske osnovne škole Đura Daničić u ulici Dušana Vasiljeva u naselju Podbara. Kako javlja reporter radio televizije Vojvodine sa lica mesta, ranjena osoba se nalazila ispred škole u belom džipu. Na njega je pucano iz crnog automobila koji je odmah pobegao sa lica mesta. Deca iz škole ispričala su da se čulo desetak pucnjeva. Blic je javio da se pucnjava desila dok su deca izlazila sa nastave nakon završene prve smene, kao i da je policija zatvorila ceo kvart i da je istraga u toku. Odeljenje za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opštinske uprave Stara Pazova u saradnji sa Institutom za primenu nauke u poljoprivredi u Beogradu i Beogradskim institutom Mihajlo Pupin organizuje predavanje za poljoprivrednike. Teme predavanja su IPART program za Srbiju od 2014. do 2020. godine, obrazac knjige polja sa uputstvom za popunjavanje i primena malih mobilnih i robotizovanih generatora energije iz obnovljivih izvora u poljoprivredi. Predavanja će se održati u sredu 25. januara u velikoj sali Bele zgrade sa početkom u 11:00, a još jedno u nizu zimsko predavanje za poljoprivrednike održat će se u velikoj sali Bele zgrade u organizaciji Poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica. Teme predavanja koje će se održati u četvrtak 26. januara sa početkom u 10:00 su mineralna ishrana biljaka, zaštita stanih žita, objekti u stočarstvu i subvencije u stočarstvu. U okviru regionalnog projekta Historija, istorija, povijest, lekcija za sadašnjost, koji organizacija Otvorena komunikacija sprovodi sa kućom Ane Frank iz Holandije u Makedoniji, Srbiji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini i radionice Koraci sećanja namenjene učenicima srednjih škola, interaktivna predavanja o spomenicima kulture, održana su danas u Staroj Pazovi u organizaciji Kancelarije za mlade. Osnovni cilj projekta je podstaći raspravu o novijoj istoriji nacionalizma, diskriminacije, predrasuda i stereotipa u zemljama bivše Jugoslavije. Ovo je druga završna godina projekta u okviru kojeg je održano preko 70 radionica u Srbiji i preko 200 u regionu, na kojima se učenicima prikazuju autorski filmovi o spomenicima iz različitih perioda lokalne nacionalne istorije koji su snimali njihovi vršnjaci iz zemalja regiona. Informacije i saznanja do kojih dođu na ovim radionicama učenici su ocenili kao korisnim i primenjivim. Na bioskopskom repertoaru Centra za kulturu u Staroj Pazovi ove nedelje našla su se dva filma. Najmlađi će imati priliku da pogledaju dečiji animirani film Pevaj 25. januara u sali Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi i 26. januara u sali Doma kulture u Starim Banovcima sa početkom od 18:00. Od 20:00 bit će prikazan i domaći film Igla ispod magle u Novoj Pazovi 25. januara i Starim Banovcima 26. januara. Lazar Zorčić, košarkaš Dunava iz Starih Banovaca, najbolji je sportista opštine Stara Pazova za prošlu godinu.
Najbolja ekipa je ženski odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove, a izabrani su i najbolji pionir, kadet, junior, nada sporta, kao i sportski radnik, sudija i trener. Posebna priznanja uručena su sportskim radnicima za doprinos razvoju sporta, kao i za ostvarene rezultate na međunarodnom planu i za masovnost u sportu. I ove godine dodeljena je Specijal Medijus nagrada. Bio je to 50. jubilarni izbor najboljih sportista opštine Stara Pazova i Sportskog saveza uz podršku radiotelevizije Stara Pazova. Manifestacija je održana u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a dodeli nagrada prethodio je film u trajanju od 10 minuta u kome su sumirani sportski rezultati u prošloj godini. Generalni pokrovitelj ove sportske manifestacije, koju je ispratio veliki broj sportista, sportskih radnika, predstavnika lokalne samouprave i novinara, bila je opština Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra će u mađarskom gradu Bekeš-Čaba igrati revanš utakmicu drugog kola CEV Kupa protiv ekipe Linamar Bekeš-Čaba. U prvom meču koji je odigran pre dve nedelje u Staroj Pazovi, tim iz Mađarske pobedio je sa 3-1 u setovima. Da bi se plasiralo u naredno kolo, Jedinstvo treba da pobedi sa 3-0 ili 3-1 i da dobije domaćina u zlatnom setu. Utakmica u Bekeš-Čabi igra se sutra sa početkom od 18 časova. Sutra oblačno i suvo sa umerenim snegom. Minimalna temperatura minus 4, maksimalna dnevna minus 2. Poštovani gledaoci radio televizije Stara Pazova, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.